Kandidat takozvanog Saveza za promjene za gradonačelnika Banja Luke Dragan Čavić potpisao je izjavu kojem se obavezuje da će, ako bude izabran za prvog čovjeka najvećeg grada Srpske, nakon godinu dana pristati da bude raspisan referendum na kojem bi građani ocijenili njegov rad. Ovu izjavu na potpisu uputit će, kaže, i drugim kandidatima za gradonačelnika Banja Luke. Njegov program, tvrdi, obuhvata niz ekonomskih, infrastrukturnih i socijalnih mjera. Moto kampanje biće rješenja, ne obećanja. Reći ću vam također da smo mi namjerili i u narednim danima, tokom augusta, širom Banja Luke, mi ćemo voditi akciju u kojoj će naši predstavnici Saveza za promjene u kontaktu sa građanima tražiti da se njihove sugestije uvrste u naš program i mi ćemo konačnu prezentaciju cjelovitog programa obaviti 2. septembra.